Na najvećem vinogradu u Evropi, koji se proteže na površini od 2,3 hiljade hektara, Crnogorska državna kompanija 13. jul plantaže ne može pronaći sezonske radnike. Za poslove na plantažama u iduća 4 mjeseca ovoj kompaniji je potrebno 800 radnika. Do sada su se brale breskve, njih 250 tona. Plan je da do kraja avgusta bude 600 tona. Potom slijedi berba grožđa. Slijedi berba stonih sorti grožđa, to počinje već prva nedelja sljedećeg mjeseca, znači bere se kardinal, 167 hektara po stonim sortama imamo, tu će nam trebati 170 radnika, a u avgustu mjesecu početkom počinje berba vinskih sorti, prvo šardoneom, onda našom najvećom vodećom sortom vranac i ona traje gotovo 40 dana. Znači od sad pa u narednih 4 mjeseca u plantažama se samo bere ono zašto smo se mučili, radili gotovo cijelu godinu. Nedostatak radne snage je problem sa kojim se suočavaju svake sezone. Iz ove kompanije ističu da su radnicima obezbijeđeni svi potrebni uslovi, ali i da je zarada jako dobra. Primjer radi da se ubere 1000 kg vinskog grožđa, možda se zaradi 20 eura, prosjek se kreće nekih 700 do 800 kg za stono grožđe po jednoj gajbi koja teži 7 kg i 300 grama, zarada je 40 centi, znači dobar berač može da ubere od 60 pa do 120, a za današnje berače breskve po jednoj gajbi se zaradi 18 eurocenti. Kako nije mogao pronaći posao u svojoj struci, na berbu je došao i profesor Marinko Eraković iz Nikšića, koji je rekorder po broju ubranih gajbi. On je samo za jedan dan ubrao 202 gajbe breskve. Ovdje sam drugu sezonu i za sad je dobro. 20 dana sam tu i ide za sad odlično. Meni je to lagano, pošto sam dijete sa sela, naučio sam da radim po čitav dan praktično i ovo mi dođe kao neki trening. Ja sam zadovoljan, bolje reći prezadovoljan, jer zaradi se fino, zaradi se od nekih 25 do 30 eura. Inače, problem sa radnom snagom na plantažama je sve izraženiji posljednjih godina. Prethodnih godina, ističu poslodavci, bilo je više radnika. Međutim, od kada je ovaj problem postao evidentan, dosta operacija se počelo mehanizovano izvoditi.